Kako podijeliti javne prihode u federaciji, pitali su se delegati Doma naroda federalnog parlamenta i usvojili nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o pripadnosti javnih prihoda u federaciji. Nacrt je upućen u dvomjesečnu javnu raspravu, a vlada federacije obavezna je da nakon popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini predloži ponovo novi zakon. Zakon kojim se raspodjeljuje javni novac federacije primjenjuje se na osnovu procijenjenog broja stanovništva. Zbog toga neki kantoni trpe, poput na primjer Posavskog, pa bi ove izmjene trebale omogućiti povećanje prihoda od poreza koje treba doznačavati Posavskom kantonu. Cilj mu je uključiti grad Sarajevo i općine ovog kantona u direktnu raspodjelu novca na nivou federacije, te ih tako dovesti u isti položaj sa ostalim općinama. 9000 budžetskih korisnika ipak ne može da živi od 200 miliona konvertibilnih maraka koliko mi očekujemo da ćemo ostvariti kroz prihode u ovoj godini.